Ovo je najboljih 5 dana ikad! Kako se četvrta sezona poznanskog Spužva boba bliži kraju. Pogledaj sve ovo! Wow! Ali daleko smo od kraja, imamo još mnogo toga da pokrijemo. O, čoveče, nazad na posao! Ovo je najbolji dan ikada! Spužva Bob, sezona četvrta, epizod od 75 do 80, od ponedjeljka 2. septembra do petka 6. septembra, na ESPSP. Oh, da. Oh, ne.